Šef crnogorske diplomatije tvrdi da nije bilo povrede diplomatskog protokola kada je bivši makedonski premijer Nikola Gruevski preko Crne Gore, prelazeći granicu sa Albanijom, od zatvora pobjegao u Mađarsku. Crnogorski državni organi su ga tretirali kao i svakog drugog građanina koji se nalazio na našoj teritoriji u društvu diplomata sa diplomatskim tablicama i svim ostalim imunitetima. Nikakvog posebnog zakonskog problema u momentu kada je on prolazio kroz crnogorsku teritoriju nije bilo, niti ga je tada moglo biti. Iako je potencirao kako Crna Gora ima dobrosusjedske odnose koji su, kako je rekao, jedan od stubova vanjske politike, Darmanović nije imao odgovor na pitanje kakvi će biti dalji potezi vlade u vezi gradnje mini hidroelektrana na Cijevni u Albaniji, budući da ni nakon 2 mjeseca nema jasnog odgovora zvanične Tirane o tom poslu i zašto o tome nije obaviještena Crna Gora. Ne može se ništa rešavati preko noći. Ova stvar nije od danas do sutra, tako da ne mogu vam reći šta će se dešavati sutra. Jednostavno, proces će se nastaviti, komunikacije su intenzivne. Šef diplomatije posebno se pohvalio odnosom sa Srbijom. Upitan zašto nema posjeta Crnoj Gori iz Beograda na najvišem nivou, odnosno na nivou predsjednika i premijera, ovako odgovara. Naši odnosi su veoma dobri. Možda bih mogao reći najbolji i najstabilniji od vremena kad su dvije države postale nezavisne. On ne vidi da Crna Gora može, niti joj, kako kaže, pripada da bude medijator u traženju rješenja za otvoreno pitanje između Srbije i Kosova. I dok se 5 zemalja članica Interpola pridružilo Srbiji u zahtjevu da se glasanje o članstvu Kosova u toj organizaciji skine sa sjutrašnjeg dnevnog reda Generalne skupštine, šef crnogorske diplomatije kaže da je pozicija Crne Gore jasna. Mi smo već jednom glasali za članstvo Kosova u Interpolu. Ne vidim zašto bismo sad mijenjali taj stav. Darmanović vjeruje da je vrijeme zategnutih odnosa Crne Gore sa Rusijom prošlo, ali smatra da će politički utjecaj te zemlje ostati na Balkanu. Ne vidi ga međutim kada je u pitanju Kina, iako je ranije evropski komesar za proširenje Johannes Hahn primijetio da ta zemlja koristi svoju financijsku moć kako bi ostvarila politički utjecaj u zemljama regiona koje teže Evropskoj uniji. U našem slučaju mi ne vidimo nikakve druge motive osim ekonomskih. Kina se u našu politiku ne miješa uopšte. Njih naravno interesuje da mi vratimo kredit koji smo uzeli i da zarade pare. Potvrdio je da su u prvih 6 mjeseci ove godine investicije u Crnoj Gori iz zemalja članica NATO uvećane 2,5 puta u odnosu na isti period prošle godine. Ipak, na komentar Centralne banke da se na to ne može gledati kao na direktan benefit članstva jer se radi o ranije započetim projektima, odgovara kako je od cifara bitnija percepcija razvijenih zemalja da je Crna Gora stabilna za investiranje.